Zahvaljujem predsjedavajući. Čim je manje kolega s ove strane, odmah je bolji red, činim se. Čim su izašli pojedinci koji su dobacivali, odmah se može u Skupštini lijepo razgovarati. Ja ću u tom duhu par stvari reći kada je u pitanju i rad ovog ministarstva, ali i samog ministra, s obzirom da pripremaju se za ovu sjednicu, s obzirom da je par tačaka iz resornog ministarstva lokalne uprave i samouprave došlo. Ja želim sebe ubijediti, a javnost, da aktualna ministrica Senka Jujić nije samo instrument politički, nego da će zaista raditi po zakonu i da će ovaj put odraditi profesionalno svoj posao kad su u pitanju neke aktivnosti koje nam slijede u narednom periodu. A posjetit ću je samo na jednu sjednicu koja je bila, ja nisam bio u tom sazivu poslanik, ali evo, sa 20. redovne sjednice Narodne skupštine, kada ste pompezno najavljivali paralelno formiranje institucije Republike Srpske, pa kada je u proceduri bio i prijedlog zakona o dopunama zakona o republičkoj upravi kojom se predviđa nova republička upravna organizacija, kao i formiranje nove agencije za lijekove i medicinska sredstva u Republici Srpskoj. I pripremajući se za ovu sjednicu, ja sam sa te posebne sjednice Narodne skupštine izvadio vašu diskusiju gdje ste vi tako pompezno najavljivali formiranje te agencije u Republici Srpskoj, kako će ona funkcionisati, kako je to već gotova stvar. Danas, evo, nakon godinu i 4 mjeseca, niti imamo agenciju, niti bilo šta više o tome spominjati. Kredibilitet svih ministara, pa i nas poslanika, treba da bude data riječ izgovorena u ovoj skupštini i da tako lako pojedini i ministri koji su u ovom sazivu, a neki koji su otišli, su davali najave kako će se formirati nove institucije u Republici Srpskoj, kako će funkcionisati, je dokaz da pojedini ljudi u ovoj skupštini apsolutno više nemaju nikakav kredibilitet. Zašto sam ovo rekao? Da bi napravio jedan uvod za sljedeću tačku koju ću spomenuti, a moji prethodnici su već o tome govorili, a ona se odnosi i na ova dešavanja koja smo imali priliku da vidimo u nedelju u Bijeljini. Jedan opoziv koji je bio i koji je propao, koji je direktno, što se tiče zakonske regulative, u vašem ministarstvu. E zato sad, da bi vi mene uvjerili, a javnost Republike Srpske, a i građane Bijeljine koje jako zanima, interesuje situacija koja će se odvijati dalje u Bijeljini, ja vas sad direktno pitam, kao ministra, kao neko koji je najodgovorniji u ovoj oblasti, da li ćete vi kao resorni ministar, s obzirom da je to u zakonu propisano da je vaša nadležnost, zakonom lokalne samoupravi, gdje kaže Narodna skupština, član 152, na prijedlog Vlade Republike Srpske, može raspustiti jedinicu lokalne uprave nakon sprovedenog postupka opoziva gradonačelnika, odnosno načelnika opštine, ako ne bude opozvan. To je zakon koji je za vas najbitniji i vi ste ti koji ga sprovodite. I zato vas sad pitam, da li ćete vi čekati da odgovorite meni na ovo pitanje direktno, kada dobijete zahtjev od strane gradonačelnika Bijeljine da raspustite Skupštinu Bijeljine, da li ćete vi danas meni obećati javnosti Semberije i Bijeljine da ćete to uraditi? Ili ćete mi reći danas, ja ću vidjeti šta će reći vrhovni komandant, šta će reći komitet, a ja zaista želim da vjerujem da vi niste pod uticajem tolikim političkih partija, nego da možete nešto, što bi rekli, sami donijeti i onako kako je slovo zakona. E zato vas sad direktno još jednom pitam javno, da li ćete postupiti po zakonu i raspustiti Skupštinu grada Bijeljine? Puno razloga zašto trebate to uraditi, bez obzira što ja pripadam političkoj grupaciji koja nije podržala opoziv i što sam dio opozicije u Bijeljini, ali želim vam reći da imate neke argumente zašto trebate to uraditi. Jer ako ne budete to uradili, bit ćete direktno saučesnici u nanošenju jedne velike štete budžetu grada Bijeljina i jednom legitimitetu jedne odluke koja je bila i koja je koštala budžet grada Bijeljina preko 500.000 konvertibilnih maraka. Želim vam reći da su svi odbornici koji su glasali za ovu odluku paralelno u skladu sa, ja ne mogu reći, važećim zakonskim propisima, sukobu interesa i direktoru preduzećima. Ti ljudi koji su donijeli odluku, apsolutno, pored tih funkcija odbornika, su svi maltene direktori u nekim preduzećima. Oni su totalno se odrodili, da ne kažem, postali osioni i narod je kaznio njih jednu politiku koja više apsolutno nikakvu podršku u Bijeljini nema. Reću vam samo par stvari, da su ti odbornici koji su glasali za tu odluku i direktor Doma zdravlja, i donedavno direktor Voda Srpske, i jedan od rukovodlaca na rudniku i termoelektrani, da ne kažem, i generalni direktor koji je bio, i direktor kazneno popravnog zatvora, i direktor Vetrića, i direktor Agencije za mala i srednja preduzeća, i direktor Agrarnog fonda, jedan od rukovodećih ljudi u fondu bio. Da li je normalno da ti ljudi budu odbornici da odlučuju o tom? Evo, ja pitam i kolege koji su preko puta. Dajte jednom da u interesu svih sprovedemo ono što je između ostalog i
predsjednik Republike Milorad Dodik rekao ne može niko imati dvije funkcije, dvije plate. Ovi ljudi nisu realni, nisu u narodu i nemaju realne osjećaje i potrebe građana. Jer kao što sam rekao, svi ovi odbornici koji su glasali su ujedno i direktori državnih preduzeća i očigledno ne mare za ovaj budžet grada Bijeljina i ovih 500.000 štete koji su nanijeli građani. Da više ne dužim kada je u pitanju ova tačka dnevnog reda, imao bi puno toga da kažem, ali sam vam rekao da je odluka bila nepromišljena. Je dokaz i ljudi koji su parlamentarni u Bijeljini, koji čine skupštinsku većinu, koji nisu podržali ovu ideju. Znači ima u Bijeljini, u skupštinskoj većini odgovornih ljudi koji su rekli ovim usijanim glavama, nemojte to raditi. Prije svega mislim na kolegu Ristića i njegovu političku partiju RSS, koji nisu podržali opoziv u Bijeljini. Nisu potpisali opoziv jer su svjesni bili da je ovo bespotrebno i mislim da se takva jedna neodgovorna politika pojedinaca u sastavu skupštinske većine mora kazniti i mora se omogućiti građanima Bijeljine da izaberu novu skupštinu, a kao što je i bio slogan u ovoj kampanji da pokrenemo Bijeljinu, ja očekujem da ćemo sa novim izborom skupštine pokrenuti Bijeljinu i pokrenuti određene ozbiljne stvari u Bijeljini. Hvala vam, a ministrice, očekujem u završnoj riječi od vas odgovor na ovo moje pitanje, da mi danas na to odgovorite, jer zaista ne bi volio da ne dobijem odgovor od vas i da čekate nalog komiteta i vrhovnog komandanta kakva će biti odluka za Bijeljinu. Hvala vam.